bio vuzina. Ma ništa, malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija DH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. DH Telekom. Moja priča. Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Iz Dnevnika izdvajamo. U Federaciji Bosne i Hercegovine 423 novozaražene osobe koronavirusom, 15 smrtnih ishoda. Predstavnici Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine i Uprave javnog preduzeća Elektroprivreda BH postigli saglasnost. Najavljeno poskupljenje električne energije neodrživo. Isplata penzija za septembar počeće 5. oktobra. Kuća sporta u Tuzli otvara vrata za posjetitelje. Što bi je uvozina? Ma ništa, malo da vidiš šta je prava akcija. Nova super akcija DH Telekoma. Imaš sve uz Moja TV. Bogatiji sadržaj i veće brzine do 100 megabita za nove, ali i postojeće korisnike. HBO Premium, Arena Sport u HD rezoluciji i Moja Web TV na poklon 24 mjeseca. DH Telekom. Moja priča. Pratite Crno i bijelo. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata prijavljeno je ukupno 2111 uzoraka, od kojih su 423 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U protekla 24 sata u Federaciji je preminulo 15 osoba, i to iz Unsko-Sanskog, Hercegovačko-Neretvanskog, Zeničko-Dobojskog, Srednjebosanskog, Tuzlanskog i kantona Sarajevo, dok je jedan smrtni ishod prijavljen retroaktivno. A na području Tuzlanskog kantona u posljednja 24 sata evidentirano je 85 novozaraženih koronavirusom od testiranih 336 uzoraka. U Tuzli su 34 novozaražene osobe, u Gračanici 17, iz Gradačca je 8 osoba, iz Živinjica 7, 5 iz Kalesije, 4 iz Teočaka, 3 iz Srebrenika, po 2 iz Banovića i Sapne, te po 1 iz Čelića, Doboj Istoka i Lukavca. U posljednja 24 sata zabilježena su 2 smrtna ishoda, radi se o ženskim osobama iz Tuzle i Lukavca. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu aktivno zaražena 1021 osoba, 91 osoba je hospitalizovana, 11 je na mehaničkoj ventilaciji, a ostali pozitivni su u kućnoj izolaciji. Korona bi u sljedećoj godini mogla postati zarazna bolest kao i sve druge. S njom ćemo jednostavno naučiti živjeti, ali još uvijek nije poznato u kojoj će mjeri COVID-19 utjecati na naše živote. Međutim, stručnjaci tvrde da je neupitno kako će on jednom postati jučer. Mi ne možemo se nadati, niti možemo ikad govoriti da mi možemo vladati prirodnim fenomenima kakva je jedna pandemija. Mislim, drugi dio odgovora na vaše pitanje, postoji dovoljno naučnih činjenica mnogo više o koronavirusu nego što je bilo na samom početku i mislim da je s te strane zadovoljen neki minimum, da mi se možemo kao vrsta napraviti adekvatne metode tretmana, cijepljenja, imunizacije, genetskih testova, da ga možemo jel, na neki način, ajde da kažem, pravovremeno pod znacima navoda držati pod kontrolom. S druge strane, postoji ogroman broj kvazi informacija, ogroman broj oportunističkih grupa, teorija, ovo koji to malo otežavaju. Ovisno, jeste li optimista, jeste pesimista. Od toga, ja mislim, najviše ovisi hoćete li vi prihvatiti da se ona vrati iduće godine ili ćete možda prihvatiti da se vrati za 10 godina. Činjenica je da svi ovi koji su ispitivali, koji se bave, znači, naukom što se tiče COVID infekcije,
oni kažu da će najvjerovatnije sljedeće godine da se ne ugasi potpuno. Kako Moderna kaže, neće biti tako ti smrtonosnih slučajeva, neće biti ti teških kliničkih oblika, ali će se ona na neki način istanjiti i postati kao, kao neko gripozno stanje. Tako da će se vrlo teško moći razlučiti je li gripozno ili nije gripozno, je li prehladno ili nije prehladno, je li alergija ili je virus. I to je malo mač sa dvije oštrice. Koliko god se čovjek raduje da to prestane, onda stvara jedan veliki problem nauci da to dobro raščlani gdje šta pripada. Predstavnici Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine i Uprave javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine postigli su saglasnost da je najavljeno poskupljenje električne energije neodrživo i da bi imalo nesagledive posljedice kako za privredu, tako i za stanovništvo i društvo u cjelini, saopćeno je iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Tema sastanka bilo je najavljeno drastično povećanje cijene električne energije od 70 do 120%. Zajednički zaključak je da je u razgovore potrebno uključiti predstavnike vlade federacije, te je dogovoreno da se utorak 5. oktobra održi zajednički sastanak predstavnika Udruženja poslodavaca i Uprave elektroprivrede sa federalnim premijerom Fadilom Novalićem i ministrom energetike, rudarstva i industrije Nerminom Đindićem. Udruženje poslodavaca naglašava da najavljeno povećanje cijena električne energije ne bi bio udar samo za privredu koja se tek počela oporavljati od posljedica pandemije, nego i na stanovništvo, jer bi više cijene struje rezultirale drastičnim povećanjem cijena roba i usluga na tržištu. Udruženje poslodavaca neće odustati od svoga stava da maksimalno povećanje cijena električne energije ne smije biti više od jednocifrenog broja, navode iz ovog udruženja. U skladu sa Zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju, penzije za septembar će biti isplaćene preko jedinstvenog računa Trezora Federacije Bosne i Hercegovine utorak 5. oktobra 2021. godine. Najniža penzija iznosi 382,18 konvertibilnih maraka, zagarantovana 478,91, a najviša 2174,48 konvertibilnih maraka. Penziju za septembar će primiti 427.428 korisnika, a ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija iznose oko 195 miliona konvertibilnih maraka. U Bosni i Hercegovini u proteklih 5 dana održana je vježba EUFOR Brzi odgovor 2021. Ovom vježbom provjerava se sposobnost EUFOR-a da izvrši pozivanje i raspoređivanje rezervnih snaga koje se nalaze izvan Bosne i Hercegovine, a koje zemlje učesnice drže na visokom nivou pripravnosti. Na kraju vježbe, u okviru posjete Bosni i Hercegovini, zamjenika generalnog sekretara Evropske službe za vanjsko djelovanje i odgovore na krize, održana je konferencija za medije na kojoj je naglasak bio na saradnji Evropske unije i Bosne i Hercegovine u oblasti sigurnosti. Ranije ove godine zemlje članice Europske unije razmotrile su budućnost misije EUFOR Altea. Složile su se da važna uloga koju EUFOR igra u ovoj zemlji je još uvijek potrebna i potvrdile sve trenutne zadatke EUFOR-a ponovo. Mi smo ovdje da bismo ovdje ostali i možete da računate na nas. A sada se unaprijed radujemo obnavljanju mandata misije EUFOR Altea u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija u novembru. Transparency International u Bosni i Hercegovini zatražio je od Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine i entitetskih zdravstvenih inspekcija da pokrenu inspekcijski nadzor nad 5 dobavljača koji su u proteklom periodu neovlašćeno snabdjevali medicinskim kiseonikom javne zdravstvene ustanove. Prema saopćenju, ova asocijacija je dobila zvaničnu potvrdu od Agencije za lijekove da dozvolu za promet lijekovima nema 5 od ukupno 6 preduzeća koja su u proteklom periodu putem javnih nabavki sklapala ugovore sa javnim zdravstvenim ustanovama.
Prema podacima kojima Transparency International raspolaže, među tim ustanovama su Klinički centar Republike Srpske, bolnice u Gradiški, Nevesinju, Sanskom mostu, Doboju, Zenici, Bijeljini, Trebinju, Prijedoru, kao i brojni zavodi i domovi zdravlja. Na ovaj problem Transparency je ukazao još u junu ove godine, kada je tražio od agencije da pokrene inspekcijski nadzor nad firmom koja je snabdjevala bolnicu u Trebinju, a nije bila u javnom registru. Transparency je tek jučer dobio zvaničan dopis od agencije koji se prethodno pojavio u medijima da je inspekcija utvrdila da je tehnički gaz korišćen u medicinske svrhe, čime je ugroženo zdravlje pacijenata. U sklopu projekta Osiguranje pristupa pravdi za prijavitelje korupcije u zdravstvu kroz jačanje povjerenja u pravosudni sistem, u Tuzli je održana radionica primjene zakona o zaštiti osoba koje prijavljuju korupciju u zdravstvu Bosne i Hercegovine, koju podržavaju Visoko sudsko i tužilačko vijeće te vlada Švicarske. Ova radionica nastoji podići svijest kod građana o štetnosti korupcije, a u Tuzlanskom kantonu su zabilježene prijave ovakvih radnji. Prema procjeni indeksa percepcije korupcije Transparency International za prošlu godinu, zdravstvo je jedna od oblasti u kojima je korupcija najviše izražena. Razni su oblici korupcije u ovoj oblasti od javnih nabavki, zapošljavanja, dodavanja, odnosno traženja dara od pacijenata. Međutim, radionice Udruženja građana Stop Mobbing iz Trebinja i Udruženje za razvoj društva Kapi Sarajeva, koja je održana i u Tuzli, pokazale su da građani, odnosno pacijenti, ne znaju da davajući poklon za određenu zdravstvenu uslugu i sami učestvuju u koruptivnoj radnji. Zato što negdje građani Bosne i Hercegovine korupciju, odnosno mito u zdravstvu doživljavaju i na neki vrlo tradicionalan način, gdje oni u stvari vrlo često insistiraju da na taj način žele da se zahvale zdravstvenom radniku za određenu zdravstvenu uslugu. A onda ih mi informišemo da to ne trebaju da radi zato što svakako, svakog mjeseca plaćaju zdravstvo kroz svoje poreze i doprinose na plate, ugovore i tako dalje. I onda tek negdje građani i pacijenti počnu da razumijevaju problematiku o kojoj govorimo. Obzirom na tešku ekonomsku situaciju u Bosni i Hercegovini, mnogi pacijenti pored novca za lijekove nisu u mogućnosti da izdvoje novac za mito. Zato davajući mito zdravstvenim radnicima, ugrožavamo one koji to nisu u mogućnosti, navedeno je na radionici. Ovo je svakako problem individualne prirode i svakako da se može susresti i sa pozitivnim i negativnim primjerima u oba slučaja. Ja mislim da je zaista zastupljena. Ne želim rušiti etički kodeks i govoriti i pokazivati na ljude direktno, ali ne samo da pacijente trebaju prijaviti, nego i kolege na poslu kada primijete takve slučaje. Toga ima. Pomenuta udruženja kroz ove radionice nastoje podići svijest kod građana o štetnosti korupcije, ali ih prije svega animirati da takvu vrstu pojave prijave nadležnim institucijama, što je i zabilježeno na području Tuzlanskog kantona. Naravno, njih je dosta manje prijavljenih iz razloga složenosti prirode takve problematike. Naime, pacijent koji je zainteresovan za svoje zdravlje i prevashodno zdravstvenu uslugu je eventualno doveden u takvu situaciju da nudi ili eventualno da mu se traži iz tog razloga, tog odnosa, eventualnog povjerenja između ta dva aktera, se rijetko odlučuje da prijavlje i tako dalje. Uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona svojim aktivnostima do sada je formirala nekoliko predmeta o koruptivnoj praksi u zdravstvu u kojoj su bili uključeni pacijenti kao oštećeni i ti slučajevi su procesuirani. Prema riječima istražitelja Glibanovića, određena su i žarišta gdje postoji pogovor koruptivne prakse i jednim dijelom su obuhvaćene žene, trudnice. Dosadašnja praksa pokazala i da građani nemaju povjerenja u sistem zaštite i pravičnosti, te da misle da je ovaj vid korupcije teško dokazati. Svaki vid kriminaliteta je moguće dokazivati, pa i korupciju u širem i užem smislu riječi, odnosno podmićivanje. Mi u zadnjem periodu imamo izvrsne rezultate po pitanju dokazivanja krivičnih djela podmićivanja i u ovom smislu i ovom prilikom koristim priliku da ohrabrim građane da imaju povjerenja i da
prijave takve slučajeve. Da je pravda dostižna i da treba imati povjerenje u pravosudni sistem pokazuje i primjer Marice Ramić, predsjednice udruženja Stop Mobbing iz Trebinja, koja je i sama zdravstvena radnica, ali je prijavila koruptivnu radnju. Da, ja sam u Trebinju kao zdravstveni radnik, jer sam, kažem vam, bila šef Centra za mentalno zdravlje, prozvala direktora za korupciju, kriminal, bila 4 godine na sudu, ali uspjela sam da ga smijenim, tako da mislim da javno treba progovoriti. Treba istaći da postoji zakon o pravima, obavezama i odgovornostima pacijenata prema kojem svaki građanin ima pravo na zdravstvenu pomoć ukoliko mu je uskraćeno to pravo ili nije zadovoljan pruženom zdravstvenom uslugom ili postupkom zdravstvenog radnika, može podnijeti prigovor zdravstvenoj ustanovi, a nakon toga policiji i drugim pravosudnim institucijama. Svečani početak nove akademske 2021-2022. Godine na Univerzitetu u Tuzli predviđen je u ponedjeljak 4. oktobra. Održavanje nastave na svim javnim univerzitetima u Federaciji Bosne i Hercegovine predviđeno je po klasičnom modelu uz poštivanje epidemioloških mjera koje su na snazi. Federalno ministarstvo obrazovanja i znanosti saopćilo je da će uskoro biti objavljen javni poziv za podrške iz oblasti proširenog studentskog standarda i to za podršku studentima sa invaliditetom te za poticaj školovanju Roma, a odnosi se na studente državljane Bosne i Hercegovine sa prebivalištem na području Federacije koji studiraju na javnim visokoškolskim ustanovama u našoj zemlji. Istovremeno će biti objavljen i poziv za kandidiranje studenata za dodjelu podrške najboljim studentima državljanima Bosne i Hercegovine koji studiraju na javnim visokoškolskim ustanovama u Federaciji, navodi se u priopćenju. A više od 200 brucoša Evropskog univerziteta u Brčkom danas je dobilo svoje indekse i prvi put sjelo u univerzitetske klupe. Odlučili su se za različita usmjerenja na jednom od 6 fakulteta na ovom univerzitetu gdje se trenutno obrazuje oko 900 studenata na prvom, drugom i trećem ciklusu studija. Početak oktobra vrijeme je da brucoši na fakultetima po prvi put sjednu u akademske klupe. Svoje indekse danas su dobili studenti Evropskog univerziteta Brčko distrikt. Njih preko 200 izabralo je jedan od 6 fakulteta na ovom univerzitetu sa nekoliko različitih usmjerenja. Među njima je i Željana Jelić, koja sebe u budućnosti vidi u zdravstvenom sektoru. Pisala sam radiologiju na ovom fakultetu zato što taj smjer je jako rijedak i iz Bijeljine dolazim pa mi je bilo najbliže ovdje da upišem ovaj fakultet. Čula sam jako dobre glasine o njemu, tako da sam se odlučila da upišem Evropski univerzitet. Na Evropskom univerzitetu Brčko distrikt studenti se mogu obrazovati na različitim usmjerenjima na pravnom, ekonomskom, tehničkom, pedagoškom, fakultetu političkih nauka te fakultetu zdravstvenih nauka. Trenutno se na ovom univerzitetu obrazuje oko 900 studenata na prvom, drugom i trećem ciklusu studija. Moram potvrditi da za dosadašnji 11 generacija ovaj univerzitet je vrlo uspješno djelovao i puno uspješnih inženjera, profesora, ekonomista, doktora već radi u privredi. Studenti koji ovdje završe, oni su pripremljeni da mogu ući u svaku organizaciju. Jedan od ciljeva menadžmenta univerziteta je ponuditi kvalitetan spoj teorije i prakse na fakultetima, koji će studentima omogućiti da budu konkurentni na tržištu i da svoje znanje primjenjuju unutar granica naše zemlje. Susrećemo se sa tom pojavom da mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine, ali se mi nadamo da će Evropski univerzitet doprinijeti tome da mi budemo dio jedne pozitivne priče i pozitivne promjene, da se mladi zainteresuju da ovdje ostanu, da se ovdje školuju. Osim brucoša, danas su se na dodjeli indeksa našli i oni koji upisuju doktorske studije i žele nadograđivati svoje znanje. Ono što im univerzitet pruža je fleksibilno raspoređivanje obaveza, predavanja i ispita, što je pogodno za osobe koje su u radnom odnosu. Dugo sam razmišljala gdje bi mogla da se dalje usavršavam jer me zanimale doktorske studije. Dugo sam
tražila i jednostavno ovo je super šansa. Evropski univerzitet daje takvu mogućnost, kod kuće smo, mogućnost usavršavanja doktorantima, specijalizantima i brucošima. Ove godine studenti su veliki interes iskazali za tehnički fakultet, odnosno smjer elektrotehnike, informatike i građevine, ali i za fakultet zdravstvenih studija gdje prevladavaju medicina i stomatologija. U povodu obilježavanja 78. godišnjice oslobođenja Tuzle danas i sutra se u Tuzli organizuje nekoliko aktivnosti. U ateljeu Ismet Mujezinović otvorena je izložba Muzeja Istočne Bosne Tuzla – Slobodna Tuzla i održano predavanje o temi Bosna i Hercegovina u Drugom svjetskom ratu i značaj oslobođenja Tuzle 2. oktobra 1943. godine. U subotu će biti upriličeno odavanje poštovanja i polaganje cvijeća na spomen obilježje na Slanoj banji, nakon čega će biti održana svečana sjednica Gradskog vijeća Tuzla. 2. oktobar, dan oslobođenja Tuzle, povod je i za otvaranje kuće sporta, koja će svoje vrata za posjetioce otvoriti večeras u 19 sati. Iz Radničkog sportskog društva Sloboda naglašavaju kako će otvaranjem kuće sporta grad i Sloboda dobiti ono što zaslužuju i što će ostati budućim generacijama koje dolaze. Ja se osjećam najponosniji, evo, poslije ovoliko godina u košarci, u sportu i u Radničkom sportskom društva. Moje srce i moj nekakav životni san se ostvario što je Tuzla dobila to što je dobila. Druga stvar, odnosno prva stvar, spasili smo dva objekta od rušenja. Mi smo ušli u objekte koji su bili pred rušenjem, koji su bili nekorišteni preko 20 godina. Nismo prepisivali ni koncept, ni sam izgled, kao ni interijer, nego smo sve probali da napravimo da odiše savremenom vremenu i da, na kraju, kao što sam već rekao, da to sve bude originalno i da odgovara ovom vremenu kojim danas živimo, a to je digitalno, moderno. A u povodu obilježavanja 1. oktobra Međunarodnog dana starijih osoba, u Tuzli je danas održan 4. po redu sajam proizvoda i usluga namijenjen starijim osobama, a kojeg je organizovao Crveni križ Tuzlanskog kantona u saradnji sa mrežom aktivnog starenja i Švicarskim Crvenim križem. Međunarodni dan starijih osoba obilježava se svake godine 1. oktobra, a proglasila ga je Glavna skupština Ujedinjenih naroda 1990. godine rezolucijom da bi naglasila važnost osiguravanja životne sredine koja se može prilagoditi potrebama i sposobnostima stanovnika treće dobi. Kao i svake i ove godine, brojne aktivnosti u Tuzli održane su u povodu obilježavanja Međunarodnog dana starijih osoba. Crveni križ Tuzlanskog kantona u saradnji sa mrežom aktivnog starenja i Švicarskim Crvenim križem upriličili su panel diskusiju o temi uloga zajednice u smanjenju isključenosti starijih osoba u doba pandemije COVID-19 i sajam proizvoda i usluga namijenjenim starijim osobama. Financijsku podršku organizaciji ove godine pružio je grad Tuzla. Dajemo 4. godinu mi financijsku podršku za obilježavanje Međunarodnog dana starijih osoba 1. oktobra i nadam se, evo, još 2-3 godine da bi to moglo se proglasiti tradicionalnom manifestacijom. Jako je važno aktivno starenje. Zapravo aktivnost kod osoba treće životne dobi je zapravo borba protiv starenja. Nama je cilj da ovaj sajam postane i tradicionalna aktivnost, evo i prvenstveno u Tuzli, dakle smo i počeli, ali i naravno što da ne i u drugim gradovima ili opštinama na području naše kantona. Na današnjem sajmu predstavile su se inicijativne grupe za aktivno starenje, ne samo sa područja Tuzlanskog kantona, već i iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine. I treba da se označi, ne mora jednom godišnje u redu, ali može uvijek nekakav povod da se nađe i da napravimo tako izložbene rukotvorine da možemo da izlažemo, jer to je prodajno karaktera, pa od toga što zaradimo, učestvujemo u našim troškovima i u našem radu.
Kako je istaknuto ovom prilikom, činjenica je da se mi imamo koristi od poticanja aktivnog i vidljivog učešća starijih ljudi u zajednici, društvu i na radnim mjestima. Zato društvo treba ukloniti sve stereotipe o starenju i razvijati novi model aktivnog zdravog starenja, jer prema podacima procjene stanovništva Svjetske zdravstvene organizacije, do 2050. godine svaka šesta osoba na svijetu bit će starija od 65 godina. Fudbaleri Tuzla Citya u okviru 12. kola Premier lige Bosne i Hercegovine dočekuju ekipu Sarajeva. Biće ovo teška utakmica jer sarajevski klub ima kvalitetnu ekipu, ali će igrači Citya se potruditi da 3 boda ostanu u Tuzli, kažu u ovom klubu. Utakmica sa Sarajevom na rasporedu je u nedjelju od 17 sati na stadionu Tušanj. Ekipa Tuzla Citya dočekuje Sarajevo u novim okolnostima u odnosu na meč ove dvije ekipe u prvom kolu ove sezone Premier lige Bosne i Hercegovine. Tuzlaci su na prvom mjestu Premier ligaške tabele, a Sarajlije na trećem i dolaze s puno jačom ekipom. Ovaj put će mu Semić imati na raspolaganju sve igrače. Čeka nas jedna vrlo teška utakmica gdje trebamo uložiti puno znanja i truda i koncentracije i energije da bismo došli do pozitivnog rezultata. Kad je igrački kadar u pitanju, ovo prvi put da imamo sve igrače na raspolaganju, znači nemamo kažnjeni, nemamo povređeni, bar za sad. Ja se nadam da će tako ostati i do nedelje, tako da još jednom kažem, Sarajevo dolazi potpuno novom izdanju. Ekipa koja je puno više bodova osvojila, tim koji je puno više bodova osvojio na strani nego kući, to vam nešto govori, da možda kvalitetni igre na strani. Igrači su spremni dati svoj maksimum, iako su svjesni da dočekuju teškog protivnika. Sulejman Krpić kaže da će oni i njegovi saigrači dati 200% kako bi 3 boda ostala u Tuzli. Mi smo pokazali da možemo igrati sa velikim ekipama. Sarajevo je se vratilo u neki ritam igre. Mislim, ako budemo dali 200%, protiv Sarajeva, da bi trebali ostati 3 boda na tužbu. Ali ima još vremena do utakmice, tako da analizirat ćemo još Sarajevo, imaju mana kao i svaka ekipa. I jedna i druga ekipa, kako navodi Musemić, igra otvoreno i sa stvaranjem mnogo šansi, pa je moguće na terenu svašta vidjeti. I da će biti šansi i vjerojatno golova s jedne i s druge strane. Ko će se u svemu tome bolje snaći, vidjet ćemo, jer mi ćemo se potruditi. Trener navodi da su se uspjeli odmoriti od utakmice sa Veležom, te osvježene ulaze u novi meč. Utakmica Tuzla City Sarajevo na rasporedu je u nedjelju od 17 sati na stadionu Tušanj. Pratili ste Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i do gledanja.